Period pred Novu godinu za mnoge je najlepši. Poklonima i vremenu provedenom sa prijateljima svi se raduju. A Apoteka Viva, kao i uvek tokom praznika, za korisnike usluga ove zdravstvene ustanove pripremila je brojna iznenađenja. U našim apotekama održavaće se svakodnevne promocije, te ćete po jako lepoj ceni moći da kupite kozmetiku domaćih i stranih renomiranih brendova, aparate za merenje pritiska, inhalatore za decu i odrasle švajcarske kompanije MicroLife, brojne dijetetske suplemente, elektronske cigarete i dekan tečnosti. Šminka Flormar i kozmetički proizvodi kuća Kolagen i Rilastil mogu se kupiti po sniženim cenama. Svako ko kupi ove proizvode dobija poklon. Podsećamo da će se u petak 25. decembra u apoteci Viva 7 održati celodnevna promocija u Cerin kozmetike, gde će se za kupovinu u Cerin proizvoda u vrednosti većoj od 1000 dinara dobijati još jedan proizvod na poklon i naravno u Cerin kartica lojalnosti. Ako planirate da obradujete vašu decu u apotekama Viva, možete kupiti lep novogodišnji poklon. U ponudi su garderoba marke Carters i veliki broj igračaka. Naravno, nismo zaboravili ni na najmlađe. U ponudi imamo veliki broj igračaka i baby program koji ćete moći da kupite po jako lepoj ceni. Sve apoteke, zdravstvene ustanove Apoteka Viva, u vreme praznika radit će skraćeno, osim Apoteke Viva 7, koja će svakim danom raditi od 7 sati ujutru pa sve do ponoći. Sveću na ovu godinu i božićne praznike, želim vam vaša Viva. Viva 1 u ulici Vojvode Mišića 237, Viva 2 u ulici Kralja Petra I na Ubu, Viva 3 u Lazarevcu u blizini tržnog centra Milenijum, Viva 4 u centru Bariča, Viva 5 u ulici Vojvode Mišića 105 u Obrenovcu, Viva 6 na Ubu u ulici Kralja Petra I, Viva 7 u centru Obrenovca i Viva 8 u Stublinama.